Opština Foča u ovoj godini planirala je više od milion konvertibilnih maraka ulaganja u puteve, od čega je 300.000 precizirano sporazumom koji su u Foči potpisali načelnik opštine Radisav Mašić i ministar raseljenih lica i izbjeglica Federacije Bosne i Hercegovine Edin Ramić. Ovim sporazumom planirano je ulaganje u rekonstrukciju puteva u 13 mjesnih zajednica. Najavljena je izgradnja 20 kuća za raseljena lica i povratnike. Kroz sporazum smo zajednički udružili sredstva ministarstva iznosa 150.000 konvertibilnih maraka, ostatak sredstava da bi se završila te investicije će investirati općina Foča. Na ovaj način mi ćemo prije svega u onim našim mjesnim zajednicama u kojima do sada nismo dovoljno ulagali uložiti u opravku puteva i time obezbijediti osnovne uslove da ljudi mogu da dođu do svojih kuća, a onima koji žele da obnove svoje kuće omogućiti da to urade na što je moguće bolji način.